сейчас immediat sunt în am tur imediat mă să prea poți. Eu de mine stăli cu spava și se întâi să ajuri a mine stăli cu spava de numă ușă, dacă o dată mă ajuri de poți. O de mai pune, ce o să ne zanem, o de suvrată să avem, și o de se pală e ca svetlă. O nu de e mai rană, ce knigă random ne tim, o de cred că eu am reci pokazivă tim. Mi je napravljeno na sto i YouTube sto. Ja sam ovo sve ko mora da uramim, ja nisam mogla da ne uramim, jer toliko mi se sviđa. Izbrisala sam je iz galerije, ali evo, to je ime da svako ko uđe u moje sobe vidi. Nam se slikala sa džetom i ja se ne hvalim ljudi, ali morala sam ovo sve ko uramim. I znam, ja sam tada nađem nekako žutu, sivu, zelenu boju, ali bila sam ljubičasta i zlatna, a najkladnije ljubičasta. Prelepe, znam. Tako da, ne znam koliko. Vidite, ovdje je moj mali kaktus sa ekskurzijem, prelepe. Zalivam ga svakih 15 dana. Ovdje je partizan sveska, moja omljena sveska i neki moj YouTube video koji vam neću pokazati. Ovdje je ovo. Kako god da se zove kugla. I mi idemo dalje, ovdje dole ima neke bojice, bila neke gluposti. I mi idemo dalje, da ne bi dužao, naravno. Tamo dole je lemming i to je mjesto još ovdje, tako tu spava. Tu imam neke gluposti. Ovdje je cijela moja lol kolekcija koju nisam imala da stavim nešto na radijatoru, da stavim radijatora. Ovdje je moj ranac. Moj orman. Prozor i napolje je mrak, ljudi normalno. Ovdje je moja kao tavla, nije kao ovdje, gigantski televizor. Ovdje je šolja zato što mi je malo pa zalivala kaktus. Ja sam vredina deta, ne šalim se. Ovdje su tako neke tu stvari i tada. I mi smo završili s robotom, znam da je bio kratak, gledam sam nešto vam pokazam. Samo je slike, ovo slike je prelep. I evo ga ugledalo i nadam se da se vidio ovaj video. Ako ste like, da ga želite, subscribe se. A mi se imamo nekad na njih videa. Ćao! Ćao ljudi, like te video.